Brod je kroz istoriju bio važno saobraćajno i trgovinsko čvorište, a ta se činjenica nije mnogo promijenila ni do danas. Zahvaljujući svom geografskom položaju i blizini granice sa Evropskom unijom, opština Brod za većinu građana Bosne i Hercegovine predstavlja najkraću putnu komunikaciju za zemlje centralne i zapadne Evrope. Granični prelaz Brod je udaljen samo 8 km od autoputa E70 i 4 km od željezničke stanice u Slavonskom Brodu, što omogućava transport sirovine i proizvoda u bilo koji dio Evrope i snižava troškove transporta. Opština Brod ima svoje prednosti i ja bih htio da istaknem koje su to prednosti. Prvenstveno to je povoljan geografski položaj, uvažavajući činjenicu da se nalazi u dodiru sa Evropskom unijom, velikim gradom Slavonskim Brodom. Drugo, želim da kažem da je to dobra saobraćajna i svaka druga poslovna infrastruktura koja daje prednosti opštini Brod u odnosu na neke druge. Zatim, rekao bih da je raspoloživa radna snaga sa spremnošću lokalne zajednice da učestvuje u sufinansiranju i finansiranju prekvalifikacije do kvalifikacije radne snage. Rekao bih da je to tradicija u raznim oblastima industrijske i druge proizvodnje u Brodu, kao što je metalni kompleks, tekstilni kompleks, trgovina, poljoprivredna proizvodnja. Na teritoriji od 228 kvadratnih kilometara živi skoro 16.000 stanovnika, od čega je oko 3.000 ljudi zaposleno. Uvažavajući i druge kriterijume, opština Brod je svrstana u srednje razvijene jedinice lokalne samouprave. Zahvaljujući rafineriji nafte, jedinoj rafineriji u BiH, najveći broj zaposlenih je upravo u industrijskom sektoru. Pored toga, Brod ima i dugu tradiciju u proizvodnji metalnih proizvoda, što je ujedno i sektor u kojem postoje velike mogućnosti za nove investicije. Tu je i stručna, obučena i iskusna radna snaga metalske struke, koja predstavlja nemjerljiv ljudski potencijal. Budući planovi su znači proširenje proizvodnje u Brodu, gradimo novu proizvodnu halu, od opštine smo dobili zemljište po vrlo povoljnim uslovima, tako da ostajemo u Brodu i širimo proizvodnju. Najveću površinu opštine Brod čini poljoprivredno zemljište, tako da poslije industrije i metalskog sektora upravo poljoprivreda predstavlja djelatnost u kojoj postoji potencijal za dalji razvoj i nova ulaganja. Najviše se uzgajaju kukuruz i pšenica, a značajni prinosi su ostvareni i u voćarstvu. Do 2018. godine poljoprivrednim proizvođačima je dodijeljeno preko 1000 hektara obradivog zemljišta na korišćenje. Razvoj privrede prati i trend rasta stočnog fonda, a na području opštine formirano je na desetine ekonomski samoodrživih farmi. Pčelarstvo je veoma razvijeno i na području opštine djeluje oko 80 pčelara, koji na godišnjem nivou imaju oko 7000 pčelinjih društava. Posljednjih godina opštinska administracija je posebnu pažnju posvetila stvaranju boljeg poslovnog okruženja, pa je formirano nekoliko poslovnih zona za investitore koje su udaljene manje od 3 km od graničnog prelaza. Riječ je o jednoj brownfield i 3 greenfield zone u kojima cijena zakupa zemljišta ide čak i do 1 konvertibilne marke po kvadratnom metru. Opština Brod ima niz pogodnosti oko sticanja vlasništva nad zemljištem na području opštine Brod, koje skreću dotle da se zemljište dodjeljuje i besplatno. Znači, sa riješenim imovinsko-pravnim odnosima za besplatno korištenje, odnosno vlasništvo svim investitorima koji zapošljavaju preko 50 zaposlenih, a sniženja, odnosno popusti u smislu rješavanja imovinsko-pravnih odnosa i cijene zemljišta kreću već od 15 novozaposlenih radnika. Bogat riblji fond rijeka Save i Jukrine, koje krase opštinu Brod, privlači ribolovce iz šire regije, a tu su i lovišta bogata krupnom i sitnom divljači, što je potencijal koji se može iskoristiti za razvoj u oblasti lovnog i ribolovnog turizma. Brod je prepoznatljiv i po kulturnim manifestacijama, po dugoj tradiciji njegovanja folklora i skoro 4 decenije akvarelističke kolonije Sava. Opština Brod nudi i poziva investitore da svakako posjete ovu lokalnu zajednicu i uvide prednosti ulaganja baš u opštinu Brod.
Pozitivne promjene vidljive su na svakom koraku, a Brod iz dana u dan prerasta u mjesto pogodno za investiranje i zajednicu ugodnu za život svih njenih građana. Kao značajan faktor promocije turističkih potencijala opštine, regije i države ističe se infopult na ulazu, odnosno izlazu iz Broda, gdje se mogu dobiti sve informacije o turističkim, privrednim i drugim kapacitetima.